Prošla godina u radu MUP-a Tuzlanskog kantona bila je produktivna, počev od izvršavanja potrebnih izmjena Zakona o unutrašnjim poslovima i Zakona o policijskim službenicima, što je rezultiralo da MUP Tuzlanskog kantona ima zasebnu budžetsku jedinicu od uprave policije. Značajna sredstva izdvojena su za opremanje policije. Po prvi put nakon rata u 2018. godine nabavili 150 dugih cijevi za upravu policije, za specijalnu jedinicu za javni red i mir, da smo nabavili dodatni 11 vozila, da smo nabavili 8 prenosnih radara ovi, da bi to ono što smo rekli u cilju da namirimo one stacionarne radare koje smo trebali nabaviti u 2016. godini, dovoljne količine računarske opreme. Izvršili smo rekonstrukciju policijske stanice u Banovićima i u Gradarcu, izvršili utopljavanje policijske stanice u Gračanici, zatim riješili smo sa općinom Gračanica imovinsko-pravne odnose kad je u pitanju policijska uprava u Gračanici. Radilo se u 2018. i na poboljšanju statusa policijskih službenika, data je, navodi ministar, i bezrezervna podrška kantonalne vlade i ministarstva borbi uprave policije protiv korupcije i svih vidova kriminala. Što se tiče privrednog kriminala i korupcije, broj evidentiranih krivičnih dijela u 2018. iznosi 115, nešto je manji u odnosu na 2017. dok je broj izvještaja o činjenom krivičnom dijelu 72 i on je veći u odnosu na 2017. godinu gdje je podnijeto 54 izvještaja. Broj prijavljenih lica je također veći. U 2017. godini je bilo 100 lica prijavljeno, dok je u 2018. 131 lice. U 2018. podnesen je manji broj izvještaja o počinjenim krivičnim dijelima, smanjen broj evidentiranih krivičnih dijela te njihovih počinilaca, a veći je procenat rasvjetljenosti u odnosu na 2017. Manji broj krivičnih dijela kao i njihovih počinilaca zabilježen je u oblasti maloljetničke delikvencije. Nešto veći broj izvještaja, odnosno počinilaca, evidentiran je u oblasti neovlaštene proizvodnje i stavljanja u promet opojnih droga. U 2018. godini otuđeno je 97 putničkih motornih vozila, a rasvjetljeno 57 ovakvih slučajeva. Zabilježene su 3132 saobraćajne nesreće, što je više za 5% u odnosu na 2017. Broj nezgoda sa smrtnom posljedicom je iznosio 26, u 18. u 19. on bio 39 i on je manji za 33%. U ovim saobraćajnim nezgodama smrtno je stradalo 28 lica, dok je u 2017. godini ovaj broj iznosio 43 lica. I ovaj broj manji je za 35%. Iz prezentiranog izvještaja o radu MUP-a Tuzlanskog kantona izdvajamo i da je u 2018. zabilježeno 5 ubistava, 96 nanošenja teške fizičke ozljede te manji broj slučajeva narušavanja javnog reda i mira u odnosu na 2017.